Art festival Lim, vodeni žig polimskih gradova, okupio je brojne ljubitelje stiha iz 7 gradova Srbije i Crne Gore. Organizator pesničke regate i nosilac projekta u Srbiji je biblioteka Vuk Karadžić iz Prijepolja. Čini nas ponosni što su se našem pozivu odazvali pesnici iz svih 7 polimskih gradova, iz danas 3 samostalne države. Pesnici su očito u našem pozivu prepoznali nameru da se ponovo objedini nekada zajednički kulturni prostor, da bude ponovo bar u kulturi tromeđa bez međa. Samo ovakvim zajedničkim angažovanjem možemo podizati kulturni standard i prosperitet cele Limske doline. Projekat prekogranične saradnje Evropa za kulturu, Kultura za Evropu finansira se iz predpristupnih sredstava Evropske unije. Projekat za sada se odvija u skladu sa svim projektnim aktivnostima i vrlo smo zadovoljni što je jedna institucija iz Prijepolja dobila projekat. Projekat je ukupne vrednosti sa strane Srbije u iznosu 60.000 eura, 85% je učešće Evropske unije, tako da se nadam da će u okviru sljedećih poziva biti više aplikanata i više konkurenata iz Prijepolja i uopšte iz celog regiona. Pesničkom mitingu su prisustvovali i predstavnici javne ustanove Ratkovićeve večeri poezije iz Bijelog polja, koji su se posebno zahvalili donatoru, jer je prepoznao značaj ovog projekta za uspostavljanje kulturne saradnje u regionu. Odlukom da podrže naš projekat omogućile da realizujemo aktivnosti sa obje strane granice koje povezuju i spajaju, upućuju na saradnju, podižu kvalitet jedne od najznačajnijih sfera ljudskog življenja kulture. Projekat IPA definitivno utiče na to da se pojmovi granica doživljavaju na drugačiji način, da prestaju da budu međe u glavama ljudi koji otežavaju komunikaciju, već naprotiv, da budu dodirna tačka, mjesta gdje se svjetovi spajaju i od kojih kreće saradnja. Projekat Evropa za kulturu, Kultura za Evropu sprovode Biblioteka Vuk Karadžić i Udruženje Limski darovi iz Srbije i javna ustanova Ratkovićeve večeri poezije i nevladine organizacije Stihom govorim iz Crne Gore.